Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Vakufskom direkcijom i Međunarodnim forumom solidarnosti Emaus obezbijedio je 5000 prehrambenih paketa koji su poklon od Generalne direkcije Vakufa Republike Turske. Posredstvom Ureda za društvenu brigu dosad je na teren na područje svih muftistava otpremljeno i distribuirano 2000 paketa. Na području Sarajeva danas su distribuirani paketi penzionerima i šehidskim porodicama u Vakufskom kompleksu Gazas. Danas ovdje dodjeljujemo posredstvom Ureda za društvenu brigu 300 prehrambenih poklon paketa za penzionere i šehidske porodice. Obzirom da penzioneri i šehidske porodice žive na rubu egzistencije, to je razlog više što smo se opredijelili da dodijelimo ove poklon pakete tim kategorijama. Koristim priliku da se zahvalim Generalnoj direkciji Vakufa Republike Turske i svim saradnicima Rijaseta Islamske zajednice, odnosno Ureda za društvenu brigu, koji su pomogli da ovi paketi dođu na prave adrese. Također koristim priliku Medija centru da se zahvalim što redovno prati naše aktivnosti. U ime penzionera se zahvalio Bajro Perva ocjenivši pohvalno ovakav vid pažnje penzionerima i šehidskim porodicama. Zahvaljujem Rijasetu Islamske zajednice, posebno Uredu za društvenu brigu na pažnji koju su posvetili penzionerima Islamske zajednice i šehidskim porodicama. Ovaj primjer treba da bude prisutan u svim međlisima. Dobrota je jedina sreća koja se umnožava opet dobrotom. Rečenica je kojom počinje pismo dostavljeno unutar svakog poklon paketa od Prijateljske Republike Turske penzionerima i šehidskim porodicama.